Ispiti na odsjeku solo pjevanja Akademije umjetnosti Slobomir P. Univerziteta su javni, a ovaj koncert predstavljao je završni dio ispita za 5 studenata: Aminu Muminović, Marijanu Gvozdić i Milicu Vučenović, studente prve godine, i Jelenu Rašković i Gorana Popovića, studente druge godine. Ovo je najbolji način da studenti prikažu svoj rad u toku godine u najboljem svjetlu pred publikom, a ne u učionici unutar četiri zida. Mišljenja je dekan Akademije umjetnosti Slobomir P. Univerziteta, Aleksandra Radosavljević. Na ovom koncertu pevaćemo izvoditi razne pesme, italijanske, španske. Ja izvodim italijansku, špansku i rusku pesmu. Nije bilo teško, bilo je samo potrebno dugo i kvalitetnog rada. U okviru ispita imamo ocjenjivanje, znači tehnike izvoda uopšte, svake arije i kompozicije. Na programu su stari majstori, oratorijumske arije, operske arije, solo pesme 19. solo pesme 20. veka, a dakle čućemo i nekoliko kompozicija koje su novijeg datuma i koje su dakle nešto slobodnije po formi i po karakteru. Na programu su bile 22 kompozicije i birane su u cilju što veće zanimljivosti publici. Za klavirom je bila stalni saradnik korepetitorka Vera Mihok. Specijalno iznenađenje za publiku bili su i gosti sa odsjeka za harmoniku Aleksandar Maksimović i Jovan Cakić, koji su u dijelu programa pratili studente. Dekan Akademije umjetnosti Slobomir P. Univerziteta Aleksandra Radosavljević, obraćajući se povodom ovog završnog ispita, najavila je i naredni koncert. 21. juna također planiramo koncert gdje će nastupiti studenti drugih odsjeka, klavir, gitara, harmonika, solo pjevanje, violina. U stvari, zašto smo odlučili taj datum da obilježimo Svjetski dan muzike 21. juna sa početkom u 19 časova u ovom divnom prostoru. Prijemni ispit na Akademiji umjetnosti Slobomir P. Univerziteta za sve zainteresovane održat će se 3. jula i to za sve smjerove: teoretski, gitara, harmonika, solo pjevanje, klavir i violina.